Vežite se, poljećemo. Hajde, srce, ispričaj nam nešto kako je naopako krenulo u svijetu. Potuži se na postupak vremena. I nek su ti riječi vjerodostojne, jer ne treba se kititi izmišljenim bajkama. Tabor Švapski upadne u posnu. Saznao je i shvatio da je ona ostala bez glave. Zato je mjesta u njoj zatekao prazna, a stanovnici su pobjegli u planine i pustare. Grešne sluge ne drže se Božjih zapovijesti. Zbog toga su neprijatelju postali plijenom. Stvoritelju, ono što se s nama dogodilo, nek se uskoro dogodi u nevjerničkoj zemlji. Iznad svake granice nebo je pokazalo svoju žestinu. Na vatri rastanka ispekla su se srca mnoga i svoje domovine pali su u tuđini. U svojoj domovini ostao sam željan domovine. Iz neprijateljskih ruku smo prekoreni. Dragi slušatelji, ovo se dogodilo 1697. godine i ovo je zapisao anonimni bošnjački pjesnik, a zabilježio je naš Alija Isaković u Biseriju izboru iz muslimanske niževnosti. A s nama je večeras čovjek, koji je u svojoj domovini ostao željan svoje domovine, čovjek koji je napravio jako puno za svoju domovinu, a sutra ide u Zindan. Dobro nam došli, s nama je večeras premijer, bivši premijer Federacije Bosne i Hercegovine, ali ja ću vas oslovljavati premijeru. Dobrodošli premijeru, Fadile Novaliću. Bolje vas našli, gospodine Begoviću. E, pozdravljam vas i vaše gledate. Kako, recite mi kako ovaj, evo, za ovih dana ovaj, idete u Zindan, jel? Ja, to se tako kaže, jel? Tako se to kaže, jeste, <laughs> idete u Zindan. Međutim, Ramazan je. E, postite. Doživljavate to kao, kao, iskušenje, kao iskušenje, neku vrstu iskušenja, vjerujem, je. Jel? Sigurno je da ste si dali, ne, dali ste si neki unutarnji uvid u ono što vam se događa, jel? Probali ste si to ob, o, objasniti na neki način da, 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 si olakšate. Da, vrlo je, vrlo je znakovito ovaj, da je afera počela u Ramazanu i završava u, Ramazanu. Može biti da su kreatori i taj jel, efekt želi postići, ali u svakom slučaju Ramazan meni olakšava da ovaj sagledam stvari na jedan mirni način. tako Ramazan je e, period kada na određen način se suočavamo sa sami, sa sobom, jel? E, sublimiramo rezultate koje smo postigli i nekako postavljamo neke ciljeve za budućnost, ali e, nije mi, dakle, baš drago ni što je počelo u Ramazanu, ni što je završilo u Ramazanu, nekako previše je ovakvih događaja, kad gledate posljedno u muslimanskom svijetu, se događa baš u Ramazanu. Loša čekate, je to poruka. Čekajte, a šta je sa onim da su šetani svezani u Ramazanu? Hoće <laughs> da smo došli ovi ovi, mo, ovi moji kraj. nisu ovi vaši nisu da da nismo došli nisu. možda pred kraj vremena pa pa su se promijenili ovi lanci popustili ja. Ovo, znači što mi je zanimljivo dakle ovaj u pripremi za ovaj intervju kad smo se ovaj susreli Izgledate poprilično ovaj opuštena. Pričali ste mi ovaj o to bi volio da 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 ponovite pričali ste mi o, o odlasku u planinu. Znači, da vi ste ovih dana ovaj što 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 će vas uh, odvesti tamo uh, gdje niste zaslužili da vas odvedu. Uh uživali ste u bosanskim planinama. Da. Osijali ste bosanski zrak. <laughs> da, bio sam ovaj na napreњу ja to je ovaj... Ja bih rekao kultnoj planini Bosni i Hercegovine koji izrazito volim. Ovaj i e, to sam radio praktično studentski dana do danas. Ovaj, I da nekle mi najteže pada baš što to neću moći raditi. Ali slušajte, zato je ovo iskušenje, zato jeste e, određen problem koji kaže, koji čovjek, dakle, može i mora savladati. Ja sam dakle i na to spreman. Znači bili ste na prenio za vikende. Da. Napravili ste turu. Da, dobro, veliku. I šta je to bila neka vrsta oprošta? Za prošli vikend, za ovaj je padala kiša, da. Dobro, s time da, pazite, mi, mislim, pošto je Ramazan, ne, ne nećemo govoriti da, da ste vi na kraju nečega. Vi ste na početku nečega, nekog novog puta. Neki su govorili i Alija je bio u zatvoru. Ja ne znam koliko je vama to ovaj, utjeha što je Alija bio u zahtoru, ali neki su to primičivali s obzirom da su vidjeli da ste nepravedno uh, osuđeni, da vam je namontiran proces, kao što je bio montiran i 83. godine. I odmah su vidjeli u tome dakle neku vrstu u budućnosti, dakle, liderske ovaj, pozicije moguće vaše i tako dalje. To mi je, recimo, bilo interesantna ta spontana reakcija naših ljudi po društvenim mrežama? Pa to je, ljudi tako uče iz istorije. odista vidim ovih dana i naročito jedan istaknuti, da kaže medijski ovaj, radnik, gospodin Metiljević Asim, je tako iz prije Slobodne Bosne, Slobodna koliko se Bosna. sjećam, je rekao da ima jako, ovaj, jake paralele ovaj, sa događajima, do duše nije odšao tako daleko do 83. godine, mada drugi također pominju da proces ima jako puno sličnosti, jer, zato što je namontiran. Eh, on je pomenuo eh, još druga dva procesa koji imaju istu matricu, a to je afera Agrokomerc, je također afera koja je, eh, da kažem, montirana isključivo radi personalnih pomjeranja, jer tako tad je to bilo vrijeme kada, se, kada je trebalo maknuti pozderca, tako. Eh, zatim drugi proces eh, predsjedniku federacije Budimiru, za koji je rekao da su gotovo isti akteri, gotovo, dakle nisu svi, ali gotovo isti akteri i da je ista matrica i ova afera. Uvijek se, dakle, govori o montiranom procesu koji ima, koji pravosuđe koristi e, za postizanje cilja, jel? To je, dakle, uvijek kada neko e, želi postići takav cilj, e, a ne želi to postići preko izbora u demokratiji, jel? tako, postizanje ovaj, cilja, dolazak na neku poziciju, jelim pozicija ide preko izbora. Ovaj kad to ne uspijeva, onda posjegne za pravosuđem i imamo sad upravo takvu situaciju. Ovaj napravljene su takve dvije jel blamaže zakonske jedna je dakle ovaj montiran proces, a drugi je znači često kažu suspenzija ustava na jedan dan od strane Šmita, međutim moramo to nazvat pravim rječnikom, to je bio državni udar od strane Šmita na jedan dan zato što u svijetu ne postoji, niti u pravnom svijetu ne postoji suspenzija ustava. Kad suspendira ustav, nema te više poredka, je li tako? Pa ovaj sistem, to je državni udar. Tako da je jako puno medija i jako puno ljudi pravi paralelu između tih procesa. Meni je važno da ljudi prave paralelu na osnovu samo jednog, jedne činjenci, a to je da je proces montiran. I meni je važno da hiljade, stotine hiljada, hiljada ljudi to vidi, znači da je proces montiran. A sad posljedice tog montiranog procesa, naravno, trpiću samo ja prema, jel, prema nekim mišljenjima, međutim ja odgovorno trdim da će trpiti cijelo društvo. Ova praksa je konačno, da kažem, isprobana preko Budimira, ustabiljena preko ovog procesa mog sa respiratorima i ona će postati modus operandi Jeste znači se u budućem čuli, periodu. A jeste svi čuli sa Budimirom? Nisam se čuo, mislim nemam broja i na kraj kraja nisam ovaj... Nema ni potrebe. Ne? Ja, ja, jeste, ali ja sam mislim bio svjestan i tad kad se to događalo, da je to sve montirano i ovaj, na osnovu njega sam povukao paralele. Njemu je trebalo sedam go godina da izađe iz ovoga. Ja sam evo preživio četiri, pa pretpostavljam da će joj narine tri četiri. Da se vratimo na ono prijašnje. Dakle, ovo postaje modus operandi. Znači, niko više nije siguran. I to je ono što je bitno da se poruči građanima. Da. Ovaj, niko više nije siguran. Paste, sad je trebalo skinuti federalnog premijera i jednu stranku. Je li tako? Međutim, u nekom narodnom periodu ne možemo garantirati da neće trebati skinuti nekog našeg najkrupnijeg ili dva ili tri, pet vlasnika da bi na njihovo mjesto došle neke kompanije L, koje žele ovo tržište i tako dalje. Ovo je sad, znači, e, pravo suđe se, da kažem, pomjerilo iz zone onoga što treba da radi, a to je da procesira kriminal. Ono tamo nemoćno, mi smo, znači, mi smo najveća rupa za, tra, za, za prome droge i, i ljudi, jel tako, krimičarenje u Evropi, baš zato što je pravosuđe nefunkcionalno, ali pravosuđu se ne isplati uopšte to da radi. Dakle, ono poznajete... se pomjerilo u politiku i za toga će se pomjeriti u privredu. Vi, vi ste u privredu, da, e, to baš da. nas hoću pitati. Znači, ja, ja, vi ste... Ja prognoziram i to će se sigurno dogoditi. Znači, vi imate, im, znači, imamo jednu tu situaciju da je moguće, pošto bošnjaci, bošnjački privrednici, baš moram tako reći, bošnjački privrednici federacije drže privredu Bosne, ekonomiju Bosne i Hercegovine. Ja, Velik, da, da živ. veliki, dio. veliki dio. Dominantan dominantan dio, dominantan, dio, s obzirom da smo znači, i znači, stanovništvo postoji... dominanti. Neki strani interes da pomjeri, ovaj da da uđe u Bosnu i Hercegovinu i preuzme taj sektor mogu to uraditi sada preko pravosuđa. Bez problema. bez problema. Mislim modus operandi je sad uhodan. Ne znam, za neku prehramben industriju, ako neko hoće da je obori, naći se neka salmonela koju će ova 3 4 medija, znači problematizirat, pojaviće se onda jelu udruženja građana koja jel bore se protiv toga. Zatim će se majke pojaviti tužilaštvo koje će na osnovu pisanja medija majke uplakane otvori, koje će majke plakati za djecu, ubile nam djecu, uvezo, i tako da. dalje. I dolazite u proces i jel, nakon toga naravno propada vaša kompanija i na njeno mjesto dolazi druga. To je znači, modus operandi koji se može koristiti. Već viđeno je na drugim lokacijama, ali nama tek slijedi jedan i takav scenarij. U kojem obimo? Pa gledajte... <clears throat> Sve zavisi od e, daljnjeg razvoja događaja. E, sve zavisi da li će biti postignuti ciljevi koje je otprilike e, ova sad, sadašnja trojka i međunarodna zajednica zacrtali. Dok je mjere će ići, da kažem, erozija naše političke scene e, uz pomoć tužilaštva i pravosuđa. Znači, ukoliko e, ne bude e, osigurana dominacija ovog novog jel, e, na, nametnutog koncepta, on će i dalje biti u zoni politike, znači nalazit će i dalje u, u, u strankama kao SDA i DF, nalazit će krivce i procesirat će. Ih, dok ne bude dovoljno. Nakon toga bi došla na red privreda. E, neko mi je rekao, jedan ozmijen čovjek, pa sam se začudio, ovaj, kaže, e, sprema se, spremaju se za rat u Evropi, treba im naša namjenska industrija. Vi znate puno o tome. Pa znam. Nije to puno... onako zvučalo ako teorija zavjera? Jel ja. smo toliko jaki da im treba naša naminska Ma, industrija? Nije, mislim, oni kroz, kroz kupce imaju našu naminsku industriju. Mislim, mi nemamo kome prodavati. Bosna i Hercegovina ne troši produkte naše naminske industrije. Sve to praktično završava kod evropskih ili američkih kupaca. Nešto kod arapskih, sad dominantno kod, kod zapadnih kupaca. Jasno je da to troši, ne znam, sad ratište Ukrajini, jel tako? mislim, bilo bi nam teško da shvatimo da troši još i ratište jel, dole ovaj, u Gazi. Uh, ali ovaj, stoji činjenica da mi možemo, naša namenska industrija može postaviti isključivo na tržištu, jel tako, a mi nismo tržište. Znači i sad dominantan uticaj na našu namensku industriju imaju, da kažem, strani kupci, pre, zapadni kupci. A ona nije tako kapaciteta i tako velika. Ona je možda za nas, mse relativno relativno je velika, ona je možda za nas velika, ali za neke e, međunarodne ove jel, relacije ona to nije. To je jedna stvar. E, druga stvar e, kad vi gledate ovaj naša namenska industrija je proizvodi klasične ovaj projektile koji sad pokazali do duše da su vrlo bitni da ne možete samo pobijediti dronovima, ne možete samo pobijediti vođenim raketama. To govori ovaj ukrajinski rat i da postoji produžena potreba za takvim projektilima i da postoji znači, i produžena perspektiva naše namenske industrije. Ali paste sad, tačno je da neku dimenziju neke sigurnosti pruža nama namenska industrija, mada ovaj, u slučaju rata to, to sve je tako bude poremećeno, dobavni lanci i tako dalje. Ali jedno drugo je tačno, da je namenska industrija veoma dobar biznis na svjetskom tržištu, Da je to veoma profitalan biznis i ja ću sad reći jednu konstataciju da izgleda gotovo pa jedino u namjenskoj industriji i u industriji namještaja. Imamo integriran gotov produkt. U svemu drugome mi smo dobavljači nekih podkomponenti zapadne industrije, jel, dominantno zapadne. Znači mi imamo veliku šansu gdje kreiramo i tržište i dizajn produkta Dakle, i upotrebne vrijednosti i tako dalje, i vrijednostne lance, sve mi diktiramo samo u, evo ja sam našao u te dvije oblasti, u namještaju gdje uglavnom izvozimo je, stolice i ne znam ja, ležajeve, a Znači, djel, u slučaju da neko sad, kad bi neko napao Bosnu i Hercegovinu, mi bi bili u mogućnosti proizvesti šta? Bismo, bili bismo u mogućnosti proizvesti neko klasično je, naružanje koje na kraj kraja pokazuje se da je Da ne možete pobijeti ratu koliko je neki vojnik ajde iskoristimo staru tu sintakmu. E, vojnička čizma ne dođe je i ne osvoji taj prostor. A vojnička čizma je dolazi u obično ovaj je sa vojnikom koji je opremljen puškom. Znači može biti da se nekom čini su puške izgubile ovaj, je vrijednost međutim očito nisu taj zadnji čin mora biti Ovaj, znači tu podrazumijeva i obični meci, tu podrazumijeva i granate. Vidite da se u ukrajinskom ratu mnogo više ratuje granatama nego li dronovima, je li tako? Ovaj. Tako da ta naša namjenska, ima ona taj značaj. Nema problema, ima ona daje ona faktor sigurnosti na kraj krajeva u, u kad se kad se vratimo nazad, u ovaj zadnji rat nama je upravo pomogla ta tehnička pismenost iz namjenske industrije jer smo na nekim sporednim kapacitetima, nisu nam bili dostupni ovi kapaciteti, vrlo brzo počeli producirati proizvode s kojima sam zbranili. I do kraja je ostalo ti proizvode. Nama nisu, da kažem, naružanje dali niti zapad, niti istok. Da li je neki zabrinjavalo taj rast naše namenske industrije? Ja vjerujem da jeste. Pa Liđalo može... Pričalo se puno o tome. Jeste, može biti da je zabrinjavalo Ovaj, može biti da bi neki, neki voli da je nema, je li tako? Međutim, ja kažem, Prije svega mi razvijamo kao izvanredan lukrativan biznis koji neće lako stati. Vidite, posljedice ukrajinskog rata, evo da stane danas. Najmanje 7-8 ili 10 godina će se punt magacini koji su ispražnjeni, gledajte. Evropa se žali, nema, mislim, nema granata koje je proizvodila nekad, jel masovno sad ih ne može proizvesti, nema ih u magacinu, recimo 155 mm koji se pokazao strateškim, jel strateškim projektilom u, u Ukrajini. Rusi dominaciju stvari upravo na, na, na izrazito većoj dominaciji u, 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 ispaljivanju granata, čak 9 prema 1, koliko sam čitao u nekim medijima. Jel? A mi proizvodimo naravno 155, jedan, jedan smo od najčuvenijih proizvodjača. Te 2015. godine, kad vi dolazite za premjera Federacije Bosne i Hercegovine, međunarodna zajednica je oduševljena vašim dolazima. Um, eto, završilo se tako da su vam montirali procese. Sad je to posve jasno. Da su sudjelovali u montiranju procesa. Ja bih volio da mi taj neki... Taj, kako, kako, je, kako je moguće, pošto s obzirom ste nevjerovatne rezultate, znači ljudi koji su vas do prije 3-4 godine žestako kritizirali, sad kažu, meni to lično kažu, to je najbolji premijer koji smo ikada imali. Znači, bez obzira, znači, ispadne, kao da ispada da uh, biti, znači, morate biti neuspješan da, da bi ostali na slobodi. Jel? Mislim, ne, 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 ne ka, do kakvih paradoksa mi, mi dolazimo. Šta, šta se desilo u vašem slučaju? Da, tačno je to da sam ja ovaj, došao na krilima međunarodne zajednice, stoji i tačno da je stranka SDA, tačnije ovaj, predsjednik Izebegović, ovaj, na određen način prvi put povuko potest, to je hrabar da za premijera imenuje čovjeka koji je van politike, koji je iz privrede, jel' tako to su dva odvojena svijeta kako kod nas, kako stvari stoje. I ovaj, na početku znam da imao strahove, na kraju je shvatio da, da je to bio pravi potez, iako je shvatio da nisam imao sve političke alate u rukama da se odbranim od ovakvih procesa. Dakle, tačno je da sam došao na krilima međunarne zajednice, na krilima reformske agende koje sam otprilike 80% napisao ja. Ovaj, I tačno je da je ta reformska agenda sačinjavala ono što država treba da uradi da bi povećala ekonomsku bazu da bi riješila socijalne probleme. Je tako? I to je vlada federacije u tom ovom periodu apsolutno obavila. Više nemate ni paljenja zgrada, nemate, ne znam, ko sad zna za TTU, onda nas radi, ima 200 ljudi, 220 miliona prometa i tako dalje. Revon Dobošnica, ja se više ne mogu ni sjetiti kompanija, bilo je 21. Sve smo mi njih riješili. Ovaj, Znači, neko je trebao da dođe, ja to kažem, iz zanata, je tako? Zanatlija iz ekonomske sfere da riješi ekonomiju federacije koja je dotad bila, vjerujte, u jadnom ovaj, položaju. Mislim, da znate šta sam ja zatekao, to stvarno, ovaj, to stvarno, jel, kakve su to minuse od zdravstva, od kantona, općina, deficiti, vlada, federacije, sve je bilo u deficit. Desistim da je danas kao, više niko nije. Kao da je malo je, bila jedna jedna greška. <clears throat> greška je bila u tome da uh, Pijarovski, jel se nije radilo na tome da se pokaže u kakvom stanju ste vi našli ovaj, vašu državu. Od vas su radili. Uh, od vas su radili, znači vi ste u, kao vojnik uh, armije Republike Bosne i Hercegovine stradali. Vaš prst je stradao, dakle invalidste ratni vojni invalid i oni su od vas radili ovaj sa onom <clears throat> maskom maskom radili su nesposobnog farila a stvarnost da. je bila sasvim sasvim dakle, druga da to je bila uh, to je bilo u momentu od momenta kad je odlučeno da treba znači, rušiti SDA i rušiti u postojeću konstelaciju i na tom putu sam bio prvi ja, je tako? Čekajte, sam, vas... Prije toga sam bio jako sposoban i u medijima. Sposoban, ali recite, no. al, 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 neki od ljudi koji na nas gledate, koji svoje kritiče, jer vi ste viđali te ljude, vam su dolazili na poklonstvo, je tako? Ja... Pogotovo je analitičari koji su se nudili i tako dalje. Jeste. Nećemo i menima. Mislim, Jeste, nemo, nemo, nećemo nemo. Imenima, Svi koji me kritikuju su mi istovremeno i nudili da rade za mene. Jel? No, međutim, ja sam čovjek produktiviteta. Ja sam projektovan, dolazim iz privrede, da stvaram produktivnost. U moj, znači, u moju blizinu su dolazili samo ljudi koji su produktivni, ali samo u ova dva, u ove dvije oblasti koje sam ja zacrtao. To je ekonomska, znači, ekonomski rast i socijalna ravnoteža. I u tom smislu sam se, znači, opremio sa ljudima ne iz stranke, ne iz nego onim koji su na tržištu bili za te dvije oblasti najsposobniji. Da je to tako, dokazuje činjenica da su mi te moje saradnike razgrabili upravo oni koji su me <gled> dakle na, na određen način evo ovako na način ovaj proskribirali jel, kao, kao ne znam korumpiranog ili šta su se rekli meni te, to teško ovaj ne znam sve šta je sve rečeno e, mog jednog savjetnika jel ili savjetnicu je uzeo satler za svoju ekonomsku za, za svoju ekonomsku kao udarnu Isto to je uradio i američka ambasada savjetnika za ekonomiju sa Fulbreta. Isto to je radi u UN, uzo mi savjetnika za makroekonomiju. Isto to je uradila Svjetska banka, uzela mi je čak u Washington je tako, savjetnika i tamo ga zaposla. Znači, to je vrlo zanimljivo. Znači, ja sam njih odabro, nisu oni. Pronašli ste ih. Pronašo odabru, izgradio, ste ih, odabro, izgradio, odgojio, izgradio. Oni su dali rezultat zajedno sa mnom, a onda sam samo ja bio taj koji je, jel, tu mali gnijel taj Malignim. tumor koji treba ostraniti. meni je da pazite to ima jedna jedna komična situacija u kojoj recimo USAID radi onaj projekat za našu dijasporu. S druge strane mi vidimo saradnju ovaj saradnju međunarodne zajednice sa našim zavodima za zapošljavanje gdje oni praktički mi obučavaju naše ljude da ih šaljemo u inozemstvo. Jel' ja. <laughs> Mislim to su ti ja to. To su ti nevjerovatni Ča, ovaj Taki škole parad... otvaraju te paradoksi. kad uzmete jel za medicinske sestre otvaraju to što što se traži na zapadu. Da ih možemo izvoziti, ovaj. da ih možemo izvoziti. Jeste. To je na kažem to je projekat. A vasu, pa jeste, a vasu, sjećam se žestoki su bili napadi na vas, Fadil tjera uh, Tjera, a vi ste onda rekli, sjećam se, jedan intervju smo radili, dobar je bio intervju, rekli ste, kad god je Njemačka otvarala granicu, podavje je bio egzodus, i ne samo iz Bosne, iz citavog Balkana, Jest, iz Poljske iz uvijek. To je nemoguće kad Njemačka, je digne ovaj te zavese za prijem, on se događa. Mi smo znači u njihovoj percepciji poželjniji od ne znam nekih iz ajde da ne uvrijedim nikog iz pa, Pakistana, Bangladeša, Indije ili već se nabavljaju tu radnu snagu jer smo da tako kažem i po izgledu i po, po svemu bliži, je jer smo na kraj kraju evropljani. Jer, uh -huh. ovaj, e, tako da postoji taj, mislim, mi, mi se moramo pomiriti s jednim. Međunarna zajednica ovdje, mi često kvalificiramo kao dobronamjernu, kao neprijateljsku ili ovako ili onako, ništa to nije istina. Ona se, to, to nije njen kliše posmatranja stvari. Ona svo, ovdje ima svoj interes. A mi imamo svoj, svoje. Znači, mi se moramo pomiriti s tim da mi moramo propagirati svoje interese koji su u našim interesima i depresirati neke, njiho, neke njihove interese koji nisu u našem interesu. Je li tako? Jer mi nećemo svoje interese ostvariti. Evo, ne želimo ostvarivati ih u Americi ili u Njemačkoj. To znači da nam ljudi dalje odlaze tamo. Znači, mi se moramo definitivno ovaj, jel, prilagoditi mišljenju. Ne smatra da ne međunarodna, međunarodna zajednica prijatelj. Isto tako kao što padamo u u u drugu stranu da nam je neprijatelj. Nije ni jedno ni drugo, one je zapravo, znači, zastupa samu sebe, je l, provodeći svoje interese. Mi da, smo tu da na određen način u saradnji sa međunarodnom zajednicom, ne možete, mi smo to je danas i današnji svijet je otvoren, globaliziran. Niko ne može da da je da ne sarađuje sa svijetom, znači apsolutno imate potrebu i da kažem neki imperativ da sarađujete s međunarodnom zajednicom, ali ne po cijenu gubitka, znači svojih interesa, a ne daj bože i svog identiteta, a često i on ovaj nagrižen, pritisnut. Znate šta, ja sam jednom napisao kad se počelo događati da je Amerika, kako smo je nazivali od dokazanog prijatelja, postala nedokazani neprijatelj. <câ shows> Zapravo ja bih nazvao da su to odnosi poput one, ovaj, ilahije, niti sam budan, niti sanjam. <laughs> znači, u nekom međuprostoru. Ali kad je bio taj trenutak, da li vi se možete, sigurno, ja sam uvjeren da ste vrtili film, ono da, kako kažu, prošao vam je čitav mandat, ono, ko, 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 kako kažu, preko, ono, u, u, u jednom trenu, jel, preko očiju. Kad je bio taj tren, kad, kad vi ste izgubili, kad su oni počeli vama rezati vaša krila, to je bila 20. godina. <gled> Mi smo to istraživali. Ja sam se pitao to pitanje stotinu puta. Jel, e, šta je razlog i šta je okidač? Ovaj, e, pogotovo da usmire prema meni, ja sam tamo u šaljevom tonu na jednoj emisiji rekao ja ne pripadam ovim podzemnim vodama koje, koje, koje jel, postoje, djeluju na vas, ali vi ih ne vidite, mislim. I to na više razina. I na više razina, jeste. To je jedna pozemna ko, ko, voda, to je kanalizacija. je engleska pozemna željenica, ima ih je, 11, jeste, je, je, kad ih gledate. O, je, tako Plus, da, da, između kanalizacija. ja, ako je, niste nikli iz tog sistema, teško se snalazite u tome. Tako da i tu objašnjenje, jel, zašto sam PR-ovski loše ovaj, reagirao, Ali uh, stoji jedna činjenica, smo mi našli jedan izvještaj koji je predočen State Departmentu, izvještaj poslije izbora, koji je 2019. tamo ovaj, pod Astrijet, gdje je osnovna premisa bila kako su prošli izbori, gdje je konstatacija da je, pa sad nisam siguran, su rekli nacionalni ili nacionalistički član bošnjačkog prezimena, ne znam, jel, SDP uvijek koristi nacionalistički, a u stvari je nacionalni ovaj član Šefik Džaferović vrlo tijesno pobjedio e, građanskog e, o, člana Denisa Bećirovića, sadašnjeg člana predsjedništva. Paste, ma do istom tu izvještaju stoji da SDP je e, predstavlja sebe kao građansko, a zapravo je bošnjačka mislim, stranka, ima tu neki kontradiktornosti. I tada je kvalificirano da znači da se može napraviti napor da se napravi jel taj salto mortale ili taj turn round, jel, kako oni kažu u politici. Ovaj, I kasnije se to pretočilo jel, taj, u modus operandi, znači jednostavno je išlo sve ka tome, ka tome da se za ovaj put potopi SDA i na određen način u, ne, u nepreteljski e, položaj dovede DF i vidimo da je to tako. Jel, tako to je, čak ev, DF obtužuju, ne znam da pripremaju isil, ne, neke isil operacije. Ili to, to, to imaju, mislim, kreacija koje normalan čovjek ne može prihvatiti, ali on to ponove 100, 200 puta i ovaj, kroz ova sva odruženja građana, kroz svoje medije i to postane ova istina. Ko što se respiratori, jel postali istina, nije se ništa dogodilo od toga, ali ovaj, to je modus operandi. I ja mislim da je, mislim, možda u osnovi čak neka njihova pozitivna namjera da ovde potope nacionalne stranke. Kad bi to uradili sa sve tri, pa to je neki, neki, neke, neka ravnoteža. Međutim, ne treba zaboraviti da ovaj, ovdje je nemoguće govoriti o bilo čemu, nego, nego o nekim strankama koje dominantno predstavljaju neke nacije. tako, tako je bilo, ja kad sam pročito, a to nisam znao, u, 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 u Jajcu, prvi ustav uh, uh, Bosne i Hercegovine, socijalističke Bosne i Hercegovine, 46. godine, gdje piše ovo je ustav srpskog, muslimanskog, hrvatskog naroda i ostalih građana. Znači, ista definicija kao što je u Dejtonu, je li tako? Znači, to je jedna ste, konstanta. Nemoguće je, dakle, ja. zamijeniti uh, Srbe, vi, uh, sr kad govorimo o srpskoj politiki, politici, da. zamijenite Dodika, doći će također nacionalna... Isto koji će biti nacionalna, nacionalna strana. Strana politika. Jest, pa i i na dva strani. I isto je kod Hrvata. Ovdje postoji neka ovdje, iluzija i možda... Ne, ne, ovdje imaju ovdje, ja. zamijenit ćemo uh, bošnjake i bošnjačku politiku sa furtom. To ja, već, nekim to već... nadnacionalnim jel, ovim, jel, čovjekom, nekim koji eto, ne smatra se Da, ne smatra ne, se ne, ne, ni, ne. ni da je, ovdje naziv? Bošnjak ili šta znam, ja nego je on je naziv... svijeta ili tako nešto. Tako, da, ali mislim da je dobar naziv u duhu ovoga, ovih novih rodnih teorija. Uh, pojavilo se, ovaj, ona je imala jedna ova, ona Silađička je nastupila, pa je rekla jednu meni zanimljivu stvar, kaže, ja sam transnacionalna osoba. Znači imamo ovih transrodne osobe, ali imamo i transnacionalne osobe. Znači tako bi ja rekao, otprilike, oni su transnacionalni. Mogu biti sve, zapravo su ništa. Pa ste, kad odete, kad odete u Ameriku, kad vam postaje pitanje ko ste i odakle ste, nećete reći ja sam transnacionalna, iz transnacionalije. Ili Naravno, kako ka to, transnacionalija ja, tamo, ne, ne možete to reći. Mislim, nije problem to šta se vi smatrate. Možete da se smatrate englezom ili njemcem, to je vaš problem, možete da se smatrate. Znači, pitanje je kako vas drugi doživljavaju, zašto vas drugi drži? Jel, mi smo svi bili u nekoj bivšoj Jugoslaviji, jel tako, na određen način, da kažem, umrtljeni, da nema više nacija, da je nacionalno pitanje riješeno, pa smo na određen način povjerali u to i skupo platili tu cijenu. Ali kad je pošao rat, na grub način su vam rekli šta ste vi. Jer oni, oni ljudi ubijeljeni, što su prvi ubijeni, Oni su rekli, pa mi smo Jugoslaveni. Mislim, imamo neke stanovnike koji su izbiljeni došli ovamo kod nas i oni kažu, tako je bilo. Pa mi smo Jugoslaveni. Ne, ne, vi niste Jugoslaveni, tad nije bilo, jel, Bošnjaka, vi ste muslimani i zato vas, jel, ubijamo. Znači, nije problem, možete se osjećati kako god hoćete. I ja se osjećam kao građani svijeta, vjerujte, ja se ugodno osjećam Naravno. u Njemačkoj, u Austriji, ili šta znam, gdje god odem, u Turskoj, ali, ovaj, ja sam bosanac prije svega, a onda i građanin svijeta. Znači svijet nama mislim, zna, znači pripada je mi sad... jednako ko, ko, ko što i Bosna pripada drugom svijetu. Sve kad vrtim film, <clears throat> jučer sam, uh, jučer sam čitao dakle, da je uh, Konaković, Forto i Nikšić nastupali su po televizijama, pa kažu ono hvale se deset godina zastoja, m, potpuno nejasno. I onda kad ja prevrtim film, dakle vaš nekadašnji vrlo bliski kolega, jer držali ste on je držao vijeće ministara, a vi ste bili primjer federacije i često ste sarađivali i družili se i tako dalje. Mm -hmm. Nije li možda Denis Zvizdić, danas u Narodu i Pravdi vodio te evropske procese? Nije li upravo taj Denis Zvizdić bio delegiran od Bakira i Zedbegovića, isturen, pušteno mu je, slobodna volja mu je bila puštena da, da vodi te evropske procese? I danas je taj gospodin u Narodu i Pravdi. Da. I još 2016. je je govorio nema alternative, za godinu dana ulazimo u Europsku uniju. I tad je postao jedan zamah. I je postao jeste. jedan zamah? Jeste. I taj zamah je ispario kao maglica. Jeste. Kao što će i ovo uh, pregovori ulazimo mi u pregovore, ali ti pregovori ne znači da ćemo ući u Europsku uniju i da će nam rast euri na drveću, je l' tako? Ma jeste. Pa ste, ja sam zagovornik Znači, baš ovo ko što sam sad rekao kad je u pitanju šta, šta sam ja odnosno šta smo mi ili šta je Fordor, nema veze, jel, li transnacionalno. Ja sam zagovornik da mi, ako živimo mi ovdje, mi smo dužni napraviti svoju domaću zadaću i riješiti svoje probleme. Kad ih mi riješimo u dovoljnoj mjeri, mi smo tad automatski i povoljan kandidat za Evropsku uniju. Jel tako? Kad riješimo socijalno, kad riješimo prava ljudi, kad riješimo znači zaposlenje ekonomiju i tako dalje, tako dalje, znači vladavinu zakona, evo ja sad vam tvrdim da ne postoji. Znači, kad se to, to riješi, jeste, svoj. to je jedan od tri stupa, znači jeste. države, <clears throat> znači ja sam zagovornik da mi radimo vrijedno svoje i da naravno koristimo sve prilike da ovaj sa međunarodnom zajednicom jel, idemo prema evropskim i NATO integracijama. To se opredijelili smo se svi za to. Znate, ja često kažem, ovaj mi imamo simpatije prema istoku, jer tako dijelimo s njima i vjeru. Ali kad vi pogledate gdje su išle naše izbjeglice, znači nisu išle, ne znam, u Saudijsku Arabiju, iako je bogata zemlja. Išli su u Njemačku, u Francusku, dakle, i to je put gdje mi trebamo ići. Znači, na kraju kraju mi smo Evropa. Nismo mi, ne znam, mi kažemo idemo u Evropa, mi smo zapravo u Evropi od uvijek. Znači, mi smo Evropa. Znači, ja sam zagovornik da mi rešavamo revnostno svoje domaće probleme. Ja sam u tom smislu tako se i ponašao. Zato smo dvostručili, na no, kažemo, ovaj prihode budžeta, zato smo za 70% povećali brutodruštveni proizvod. Riješili sve neke socijalne probleme. Čak i oni koji su izazvali revoluciju 2014. Odnosno, A nismo, reći... naravno, zazirali, ne daj Bože, Znači, mi primjenjujemo, ja kažem, ja sve teorije, ove američke, evo, amerikanci su mene stavili na crnu listu, ja sam uspije život postiko primjenjujući njihove ekonomske teorije, koje ne, sam ne, učio tajnu o socijalizmu. Vi, znači, želite reći, isto ko što je meni jednom rekao, ti si rođen u Hrvatskoj, a pišeš protiv Hrvatske. Rekao, ne, ne, varaš se, ja ne pišem protiv Hrvatske. To je zemlja u kojoj sam se rodio. A ne mogu pisati, ne mogu ja tako pre. Ja pišem protiv politika tako je. koje su Uh, agresivne prema Bosni i Hercegovini i bošnjacima i koje su šovinističke. Isto da. tako, vi niste protiv Evrope, Ma ne, kako. nego protiv onih politika koje bi ovu zemlju bacale na koljena. Jeste. Tako A to što ste vi stajali, nekomu je smetalo. Da. Ovaj, ja, ja se potpuno slažem s, vaš, s vašim ovaj, mišljenjem. Ali ja uzmimo i ekonomski. U Evropsku uniju kad uđete, Jel tako, znate kako je slovenački premijer, kako se već tad zvao, zaboravio sam kad je ušao u Europsku uniju za kroz dvije godine rekao, nismo znali da je ovaj napredovali smo, ali nismo znali da je stanarina ovoliko skupo. Naime morali su 800 miliona maraka dat za članstvo u NATO, mora je plaća tu sigurnost i tako dalje. Veli ovaj renta je li, za stanovanje u Europskoj uniji i u NATO prilično skupa. Ali stoji činjenica da je imate otkle plati jer država napreduje, jel tako. No međutim, ja mislim, imam svoje jedno pragmatično mišljenje. Evropska unija je primila Bugarsku i Rumuniju zbog svog položaja i NATO. Onda kad su oni htjeli, a ovi nisu bili, da kažem, ni, ni, ni 2% Evropske unije kad je u pitanju ispunjenja uvjeta. Znači, prijem u Evropsku uniju nije samo pitanje tehnike ispunjavanja, ovaj, nego i trenutka i njihove odluke da li im trebate ili ne, da li im trebate ili ćete im smetati ovog momenta, znači činjenica da su oni obišli oko Srbije i nas svih, znači mi, njih, mi njima u NATO nismo toliko potrebni. Crna Gora je trebala zbog onog, jel, male krpe mora koju ima. Ovaj, mi svakako ne. Ovaj, tako da kad oni odluče, ja često to kažem ovako u neformalnoj komunikaciji, kad oni odluče, nema, mi se nećemo moći, taman kad bi javno mnjenje bilo protiv toga, nećemo se moći od toga odbraniti. Ali na kraju nema potreba da se branimo, mi smo Evropa znači i bez toga. Ja sam više zato da mi rešavamo domaću zadaću. Mi koji ovde živimo i radimo, mi ovde trebamo plate, mi ovde trebamo socijalnu pravdu, mi ovde trebamo pravosudne, jel, pravosudne institucije, mi ovde trebamo sve potpore mehanizme. Ali evo da se vratim ponovo na ekonomiju. Mi imamo i onako sporazum o, jel tako, o slobodnoj trgovini iz 2007. godine, jel tako, sporazum o predruživanju, gdje smo, znači, za nas, mi smo praktično carinska unija sa Evropskom unijom, jel tako, kroz currency board, fiksaciju, marke, mi smo praktično i ekonomska unija sa Evropskom unijom. Jer tako, naš novac ne zavisi od nas, on zavisi od eura. Kad eur inflat, inflatorno se ponaša i naša KM se inflatorno ponaša. I obrnuto. Znači, jer tako imamo besarinski, znači, bezvizni režim, znači, nama sad treba još taj formalitet i sad znači, reklamira se, doćemo do fondova EU, jel tako? Međutim, Kad vi uzmete u obzir da recimo samo ekonomija federacije proizvodi roba i usluga za 65, a sad vjerojatno i za 70 milijardi maraka, i šta sad, šta sad treba da upremo oči u, ne znam, godišnje 500 miliona eura fondova da će to se procvjetati od toga? Neće. Opet će ove naše, znači naše ponašanje, naše ruke, naše pameti će stvarati tu glavninu. Jel? Oni će pod pomoć neke, prije svega marginalne, jel tako, skupine, tako to stoji znate onda pod pomoći prekograničnu saradnju i tako dalje on pomaže ono što redovni budžeti i redovno ponašanje jedne ekonomije jedne države ne pokrivaju i to je dobro to je znači pravljanje nekog mozaika jel u svojoj sveukupnosti korisno ali nije dominantno dobro vi ste dakle a, mm, osuđeni zbog 10 miliona koji ste izdali u kriznoj situaciji Mi ovih dana gledamo o, oko 150 miliona maraka deficita u energetskom sektoru. Če li neko za to odgovarat. Mm -hmm. Kako to da vi niste ovaj napravili binuse, nego ste im ostavili pluseve? Da. A navodno ste uh, jel, lopov, kako kažu. Da. A ostavili ste im sve hazne pune svi ja, meni kantoni su u suficitu, zdravstvo, svi Koji to lokom ostavlja kuću punu para? Meni to, meni to, ovako, v, to je ovako vrlo interesantno, jel da? Da, da. <laughs> da, da. <laughs> Tako da mogu ovaj, ovi pošteni e, da mogu, ja. trošiti i, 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 o, i ostaviti 150 <coughs> miliona minusa. Da. da. Ovaj, znate, to je, vi ste naveli samo dva flagrantna ovaj, primjera E, ja, ja bih prije svega, ovaj, kad je u pitanju elektroprivreda, slažem se, bile su cijene veće i tako dalje, ali znate, znale su cijene za vrijeme mog mandata na Budimpešti bit, ne 250 eura koliko su bile, ne znam, 21. ili kol, koliko sad već bile, nego znale su biti 32 eura, duplo manje nego što je naša proizvodna cijena, pa mi smo i tad izvozili. Samo postoje variable koje smo poštovali da držimo bilans u pozitivu. Zadnje godine, Znači, to je bila poslovna 22. a Zvao sam direktor Andeliju i rekao, kakav ti je rezultat? On je rekao, plus 170 miliona. I na dobrim cijenama i na našoj dobroj policiji. Mi smo tad otvorili blok 3 je i 4 koji su bili zatvoreni uz pomoć dozvole iz parlamenta, kupovali privatni ugalj i prodavali ga tamo i ostvarili ogoroman plus. To je jako dobar potez bio, jel tako, poslovni potez. I ja sam mu rekao, dobro, ne smijemo, moramo za budućnost sačuvati potencijal elektroprivrede, hoćemo da gradimo hidrocentrale, hoćemo da gradimo solarni vjetroparkove, treba nam novac, oni su onako imali uvijek na račun 300-400 miliona, treba novac, mi ćemo taj, znači imamo pravo po računstvenim standardima, tu dobit da kažem parkirati tako na razgrančenja, na sredstva u pripremi i tako dalje imaju to na osiguranja eventualnih negativnih sporova znate imali smo spor protiv Trabaga i imamo i protiv Kineza sad za blok 7 i predstavili smo dobit ne znam ili bila 6 ili 10 miliona nešto je to bilo malo dakle čuvali smo potencijal za budućnost e pa ste iza nas dođe neko ko taj potencijal potroši i još ostvari minus 140 milijuna. I da to ja nisam rekao na medijima na početku. Ne, nemate, ne znate voditi to poslovanje. Ovaj, Znači, pa mi kasnije, ne znam, na federalnoj pitu je dobro kako sam ja to znao, ama to nije gatanje, to je ekonomija. U njoj vi možete nju ne priznat, ali ona na vas djeluje. Isto ko što je sad, jel, djelovala ovaj, na, na, na ovu postavu. I konačno sad moraju vuć poteze. Poskupljenje 20% za privredu, poskupljenje je 10% za stanovništvo, zatvaranje rudnika Zenca i tako dalje. Znači tek sad vide da zapravo koncept im je cijelu godinu bio pogrešan. A šta će biti za godinu dana? Pa za godinu, znate, <laughs> mislim, meni je drago. Ovaj, ja nisam se uopšte sjetio da se uopšte građani mogu plašiti nestankom struje, država koja izvozi 30% struje ne smije plat, plašiti građan. Oni su da bi ovo sad proveli. Znači da ne bi radili dubinska pomjeranja tamo, oni su da bi poskupili struju, plašili nestankom struje. Evo nakon, ne znam koliko, 10-15 godina ponovo imamo znači, tu opasnost i ona nije otišla od nas. Znači moguće je i to zato što ne vidim produktivne poteze koji vade iz ove situacije. A ja sam ih jedno ja sam ih jednom objasnio te tri noge na kojima stoje elektroprivreda i šta se mora raditi. Znači, vrlo jednostavno, samo eto, morate to primjenjivati. da se vratimo ovaj na, na ovo suđenje. Ja mislim da su se, ovaj, mislim da je, da je ova, ovi koji su montirali, dakle, vaš proces, da nisu dobro razumijeli ovo ovaj s kime imaju posla, znate. Vi ste onom samo jednom videu koji ste pustili na svom Facebooku rekli ja ću se boriti. Dakle, ovaj, ta vaša borba Uh, oni ne, ne, ne svećaju, možda javnost je, je dužna da sazna da se Padil Novolić, prema mojem najdubljem mišljenju, mislim da se ne varam ni malo, ne bori se da se izvuče iz zatvora, da se izvuče iz kazne i tako dalje. Ne, on se bori za pravdu. Vi se borite za pravdu. I oni su dirnuli u nešto što je vaš hak, a vi svoga haka ne date i vi ste iz gradačca i nije bez veze zovu vas zmaj iz gradačca. I ja mislim da su se zeznuli jer, u, jer su je probudio jedan, jedan um, pozitivan inat koji ovaj, može ovoj državi pomoć da se izvuče iz ovog liba u koje se nalazi. Dakle, šta je sad konkretno gledano, vi ćete se nastaviti boriti, nećete odustati. <hkuh> Vidim da i ovi uh, mediji koji su montirali vašu aferu su iznenađeni vašom agilnošću jel? I, i I tom razočarani. Razočarani, da da. Razočarani. Uh, proces dakle nije uh, završen. Presuda jeste, pravo proces nije. Imate drugi advokatski tim, Pećanin je veliko iznenađenje, šta će se događati u narednom periodu. Da, puno ste tu ovaj novih momenta ovaj pomenuli, tačno je da imam drugi advokatski tim. Uh, isključivo zato što kad sam analizirao ovaj prethodni postupak koji je ovo traje gotovo četiri godine, zaključio sam da smo mi naivno bili u zoni pravde. Kontali smo, događaj se nije dogodio, ne postoji sud koji može jel ovo osuditi. Ali nismo znali da je, ja tad nisam znao da je pravo suđe, mislim, praktično atrofiralo do te mjere da više i da, mnogo je štetnije društvo nego što, što je korisno. Ovaj, uh, I ja ću to dokazivati u narodnim periodima. Uh, to je jedan detalj. Znači, drugi detalj je da po prvi put pravosuđe primenjuje takozvani medija plan. Mnogo je važnije bilo nacrtati, znači, mene kao krivca za ono što se nije dogodilo, nego istraživa šta se dogodilo. I na osnovu toga, vođeni time, da su nas, da tako kažem, e, oštetili tako što smo mi bili u zoni prava, vjerujući u pravosuđe, ne znajući šta je pravosuđe ovo, znači, i boreći se isključivo pravnim sredstvima, pritome nismo ni po zakonu smijeli bilo šta govor tri i po godine. A za to vrijeme tužilaštvo je iznijelo sve lažne informacije i do toga da sam m, htio podmijeti podmijet sa dva miliona maraka Hukeljića. Jel? Pa sam ja to tužio, je novinara, pa malo ko zna da sam čak izgubio na sudu jer ne smijem povriđivati medijske slobode. Znate, a Hukić je rekao da nisam. A oni imaju sve mediji, vidi se On, točno sprega jeste, sa medijima, imaju prije, prije... što... Jeste, pri, prvo idu mediji. Prvo pa, idu mediji. Prvo idu mediji i sama Gordana, ovaj, bivša glavna tušteljca, na prvom gostovanju kod Hadži Fezevića, kad sam uhapšen, je rekla, uhapsili smo premijera na osnovu medijskih n, e, istupa kako nastupa i pisanje jednog portala. Pa gdje se, kas, gdje se hapsi premijer na osnovu medijskih jel, nastupa? Premijer se bira u parlamentu, a ne, ovaj, i, i, skida u parlamentu, a ne preko suda. Pri tome ne, ne direći jednakost pred pravo suđem, znači ne, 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 ne taj princip. I naravno morao sam promijeniti tim koji radi upravo ono što su radili oni, što radi ovo pravo suđe. Znači koji Sad proces vodi više na medijima nego na pravosuđe. Na pravosuđe se onako nije dogodilo. Znači u pravom smislu ovaj se događa nije dogodio, ja vam tvrdim, I za Solaka i Fikret, on se nije dogodio. Znate, monstruozno je kako je tužilaštvo i kako su, znači, da kažem, oba vijeća, monstruozno je kako su proces lažnim, znači, lažnim izjavama, lažnim konstrukcijama. Ja sad pravim knjigu laži, Znate, uz dokaze da je to laž. Kada sam vidio da je gospodin Pećanin, koji inače osvjedočeni da li ljevičar ili ne, ne mogu ja sad to reći, jel, ali prije svega vidim da je pravedan čovjek i koji je mnogo puta kritikovao mene, ali ja nisam reagirao, men, men, ja, ja kritike smatram da su, da su redi, ako nisu laži. Ovaj, kada je vidio to, on je zaista Mislim, zaista je tad rekao, zar je moguće da se ovo događa u našoj državi. Ja kažem, moguće, i zato on sad to radi. Znači, on je advokat koji, da kažem, ima i tu PR-ovsku stranu, koji zna se izraz, za razliku od nas, inženjera ili ne znam, mi, mi smo, znate, svi u nekim brojevima, u nekim konceptima, u nekim projektima, jer teško smo Drugo, u toj... Drugo upoznati je sa ovim podzemnim vodama. Jeste, i, i, to, i to je to. Izmako se iz njih, <kuh> ali jeste. Da, da, I kad, ali je, pročito to, kad je pročito te montirane dokaze, čovjek je bilo muka, bilo mu je loše, jel? on ovo ne radi zato što on nešto cijeni Novalića ili šta, znam, pogotovo ovaj necijeni stranku iz koje dolazi ono uradi jer vidi da je država propala sa ovakvim pravosuđem. Ja sam rekao na završnoj riječi, ovaj državni sud ne mora ga niko rušiti. Znate, bilo ono moderno, jel, dodik nije za njega, ne znam ovo, no, tako neki konotacija kažem, ne treba niko da sruši ovaj sud, on je pojeo sam sebe. Gdje je sad put? Koji je moj put? Vi ste dobro promijetili da su ovdje svi navikli na neke reakcije, ja bih rekao, u Sarajevu koje jel, su m, trpe izmjene. Čas imate čovjeka da je, ne znam ti, u, u jednoj straci pa je u drugoj. Pa čas imate čovjeka da govori sad ovo, a onda sutra protiv i tako dalje. Lako se mijenjaju stanovišta u sladu sa interesima. No, učitim, ja nisam ta vrsta čovjeka, ne dolazim sa takve, jel, sa takve teritorije. izgradarca u nas morate ne, ne godinama, ne, nego desetina godina držati jednu te istu relaciju i politiku, zapravo morate se držati istine. Put je u restrukturiranju, to je najblaža riječ. Koja, toliko je ovo propalo da je u stvari najbolja riječ ukidanje ovog instaliranja novog pravosuđa na državnom nivou. Restrukturiranju pravosuđa i vjerujte, ti isti stranci za koji, za koji ste rekli da, da, sam došao na njihovim krilima, od šest tačaka reformske agende, četiri sam kreirao ja, a dvije su kreirali oni koje ja nisam razumio. To je reforma javne uprave koju nisam poznao, jel', i reforma pravosuđa. Reformu pravne uprave, reformu javne uprave sam pokušao provesti. Napravio sam novi zakon o državnoj službi koji je prošao i 8 mjeseci bio na snazi, onda ga oborio Ustavni sud, koji je bio znatno radikalniji i tražio mnogo veću efikasnost i mnogo veću pokretljivost državnih kadrova, je tako? Ne da se zapsuli za čitav život radio, ne radio, je l? Ovaj. I um, ja sam njega progurao da je on oboren. A pravosuđe nisam ni dotakao jer u životu nisam ušao u sud prije ovoga. Znači nisam ga razumio, mislio sam da to funkcionira. Ove, tek sad vidim zapravo da nisam bio pravi, toliko sam ga uposnuo da sam već, znači učestvovao na mnogo sastanaka i sesija gdje se vrlo ozbiljno govori o potpuno novom redizanju njenoj pravosuđa, bez obzira što će protiv toga biti međunarodna zajednica i svi, no međutim, ovo ne funkcionira, ovo nije nezavisno. Ono što ste vi reformirali... Ili bar najveći i velik broj ljudi, tako velik broj ljudi u njemu ne funkcionira da ga se ne može više popraviti. Znači, ono što ste vi reformirali funkcionira, ono što je uh, gospođa Evropa i međunarodna zajednica ovaj, rekonstruirala to, to ne funkcionira. Pa ne mogu reći, nisu oni, paste, oni su to nama stavili na dnevni red da to mi uradimo. To je, znate, naša domaća zadaća, kao što je ekonomija bila i socijala naša domaća zadaća. Ali jednostavno, ja sam bio igrač iz privrede, nisam razumio, možda treba neki da dođe doktor prava, jel, nekad na vrh vlade federacije i da to provede, evo, Nikšić je jel, pravnik, međutim, ovaj, ne pada mu na da radi tu reformu, jer vidi da nije u vlasti nas. Ta, znate, Slatko Knežević, ovaj što je dao ostavku, je predsjednik Ustavnog suda, na kraju emisije, na kraju kad ga pita novinar, dobro, u kakvom je stanju ovaj, naše pravosuđe, on je rekao očajnom, šta je glavna karakteristika, on je u rukama međunarne zajednice. Da je to pozitivno za nas, ne bilo problema, ali evo, ja sam svjedok da to nije pozitivno za nas. Znači, reforma pravosuđa je sad najvažnija reforma, pored energetske tranzicije i pored, recimo, infrastrukture koja je došla, jel, u Žižu, reforma pravosuđa. Samo, ja sam rekao na slikovit način kada me pitali na, na predsjedništvo SDA, dobro, kako vi procenjujete to, šta je to s pravosuđem? Ja sam rekao, to vam je, pogotovo državno, to vam je jedna zapuštena močvara u kojoj su se već izlegle i samo Bog zna kakva je još nakazne, hidre će se iz, izleći i terorizirati vas, jer više mene neće, mene su, jel, isterorizirali, sad će terorizirati vas. I mislim da je to možda najbolja ocjena ovaj pravosuđa. Znači, većina ljudi, zanimljivo, je, je u redu i stručna, ali taj dio, ta trećina ili četvrtina je do te mjere kontaminiran. Do te mjere u tim svim vezama, u tim svim korelacijama i političkim i stranim i mafijaškim da jednostavno nema spasa. I ja kad sam nosio svoj slučaj, nosio sam redovnu u Beograd i u Zagreb. Nakon drugostapine presude, kad sam je odnio, rekli su nema pomoći ovom pravosuđu ovdje se pravo suđe mora potpuno, mislim to mi je bio savjet jer sam ja isto vremen podpredsjednik stranke SDA, dakle ja imam uticaj, bez obzira je li tako zator, proroči to, ali ja imam uticaj, imam oficijelnu jel, poziciju podpredsjednika stranke koja je šta god joj radili, najbrojnija je ostaće najbrojnija u Bosni i Hercegovini u bošnjačkom narodu. Ja sam e, e, tamo negdje krajem 2022. gledao jednu seriju Narkos, ne znam jeste vi gledali tu seriju, na Netflixu sam je gledao i ovaj, nisam vjerovao da da će mi uzeti pažnju, uzeo sam o, to je ovaj Esco Escobar ovaj, je l? Ja. Ovaj prezimenjak ovog našeg iz Amerike. Ja, ja je profesor Pegić. Jest, jest. Kao poriješao. <laughs> da. I sad <laughs> mene je užasnula spoznaja da sam primijetio iste modele ponašanja tadašnje američke politike u Kolumbiji naspram Uh, američkog ponašanja prema bošnjacima 2023. godine u Bosni i Hercegovini. S time da su očito ulogu kartela, narkokartela, uh, dali muslimanima. Znači za njih ponašali su se prema muslimanima, bošnjacima kao prema narkokartelu. Međutim, ni u, ni u, pazite, ni u najluđim primislima ja ne bi nisam mogao vjerovati da zaista kartel, kako stvari stoje, je na vlasti. Stvarno je na vlasti, s obzirom na ove navode koje navodi ovaj uh, Avdo Avdić, stva izgleda, i, i, i pazite, s obzirom na to što vidimo ovih dana, vi se sjećate na početku vašeg mandata uh, one, one, ona u, užasna nezgoda koja se desila na Marin dvoru, pa se dizale su se revolucije praktički. Mi danas na dnevnoj bazi imamo, evo jočer, uh, čakijaju se učenici, propuco potkoljenicu, ovaj istu ko ženu, ubio ženu, ovaj prepuno i sarevo. Uglavnom, ja, Sarajevo. glavni je problem u Tuzli. Uglavnom. Da, glavni je problem u Tuzli, jeste, da, da. To je narativ, dakle. Znači, mi se... To je moć narativa. Pazite, pretvaramo se ono u, u Kolumbiju iz uh, vremena Pavla Escobara, očito. <laughs> Mislim, kako to su, suludo zvučalo, ali tako izgleda. Ja, neko je radio očigledno skeniranje e, našeg stanovišta. Doduše, ja sam čito dosta prije desetak ili možda i više godina, jedan francuski sociolog je rekao za, nije rekao za nas, nego za balkanske narode da su e, skloni negativnim informacijama i neko, neke izračune radio da je zapravo kod nas negativne informacije vrijede 11 puta više nego istina. Zato više valjda nikom se ne isplati govoriti istinu, nego samo... A s druge strane, nema zakonskih ograničenja za govorenje neistine, koja postoje, je tako, u tim zemljama, aj da kažem, demokrati. Ovaj, tačno je neko skonto da ako pružiš našem narodu, posebno bošnjačkom, evo, mogu to reći jer dolazim iz reda bošnjačkog naroda, da su najosjetljivi su na nepravdu i na, i na krađu. Znači, nepravdu i, i krađu. Općenito, možda su i svi na to osjetljivi, ali tko da su to jako prolazi. I onda su rekli, ok, ovaj, najbolje je predstaviti korumpiranim. Pa zamislite, ovaj, oni su napravili narativ da je da, da u Bosni Hercegovini postoji korupcija, ali samo u jednom narodu i samo u jednoj stranci. Nemoguće je kiručki tako, jel tako, izrezat, mislim, a da ne bude u SNSD-u ili HDZ-u da se niko ne uvrijedi ili šta ja znam, evo vidimo, ovaj, ima puno dokaza o ovom u ovom jel, u, u, Nipu i tako dalje to i Europol i tako dalje i kak Sky ili kako se zove. Ovaj e, sjećate se to su primijenili još u Crnoj Gori rušeći Milu Đukanovića, ali šta je razlika između Crne Gore i Bosne? Tamo su taj prljav posao da obavili srpski mediji. Za svoj interes naravno, je li tako? Sad je ta neka srpska struja pobijedila i na vlasti. Je. A ovdje su to obavili sarajevski mediji za račun nekih drugih. Znači, obavljeno je to našim rukama i to je poražavajuće. Obavili ste ovim mediji, ja ne mogu reći, njihovi vlasnici obično ili šta ja znam i sami dolaze izvan Bosne i Hercegovine, može biti da nise dovoljno identificirali, jel? Nije e, korektno da neko dođe izvan Bosne i Hercegovine kao vlasnik medije ili kao, ili kao, ili kao speaker ili kao, ne znam, generalni direktor nekog srbijanskog medija i do ovdje, jel? U, u kuću u kojoj se naselili kažu da smo mi loši koji smo napravili te kuće, a oni se tu naselili u te naše kuće. To je meni kao bosancu, jel? Ovaj, ne, neprihvatljivo, čekajte, pa mi smo napravili u Bosni i Hercegovini. Koliko vam je vlasnika medija dolazilo na poklonstvo? Znate, najčešće mi u, ima, ima dosta, iz, čet iz četiri nisu, ali ima činjenica da ja jedini nisam dao tamo niti jednu marku, ovaj, nisam dao nigdje, ja nisam smatrao da nešto mi trebamo davati novac. Jel? Jer je, mediji su nezavisni. Međutim, kad sam vadio podatke o ovoj aferi, onda sam vidio da jesu nezavisni od nas, od, od, od ove vlade. A nisu bili nezavisni od Sarajevske vlade koja trošila netransparentno desetine miliona na medije, nisu nezavisni od USA da za koje imamo, jel, dok da 30 miliona dolara je u četiri godine potrošeno za medije, od 80 koji su namenjeni za sprečavanje ruskog uticaja. Od toga mi smo čak izvadili dva transfera kad je trebalo pojačati, u, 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 od 2,5 miliona dolara i, i, i još 7,5 miliona, gdje se F eksplicitno kaže, aha, na osnovu šlanka Semire Degir Menđić ili tako nešto paste 2,5 miliona treba poduprijeti ili na da ove pomognu blogere, ne znam, tovi one i tako dalje medije još i još 7,5 miliona. Zamislite da smo mi potrošili 10 miliona dolara na medije, oni ne bi tako pisali ni vladi federacije. Ali upravo neko drugi je potrošio da se tako loše piše. E, I u tome čitala čitao poenta. E, drugi mediji koji ja zovem probosanski apsolutno su svi sarađivali s nama e, apsolutno su shvatili šta radimo, prenosili ono što radimo, ali nažalost, zahvaljujući onoj definiciji koju je taj francuski sociolog, je tako rekao, laži e, lete 11 puta brže od istine i onda su ovi mediji, ova četiri medija praktično bili 80%, jel, ispunili su medijskog prostora. Ja moram priznat da je jedan analičar... Da nekima, izvinite, nekima nije nikad dosta, znate. Gdje imate ovaj, Imate, ja znam da je ovaj ova faca, ova naša koja je montirala tu ovaj aferu Face TV, oni su imali pomoć od BH Telekoma. Znači SDA se nikad nije ponašala na način da je da je ono vodila diktaturu, da, da, da je blisala s liste, da je izbacivala i tako dalje. A nije mu bilo dovoljno, on je morao ići recimo i u U, u turneju po Srbiji ja. i da dobije po Srbiji i međunarodno zajednice i da dobije od Srpskog Telekoma ja. No, Nekima nikad nije dosta. Tako, da, tako ovaj, je, ali ovaj, da vam kažem ne možemo optužiti medije, mi do duše možemo napraviti zakon po, po kome ne smijete ovaj, jer lagat. Znači, ali ne možemo optužiti, oni, oni trče za novcem i oni su ga ostvarili. Ova afera je donijela, misli, evo, kad su amerikanci potrošili, mi imamo, znači, 10 milijuna ali, dolara. Ali, Duplo više nego što su koštali respirator. A šta su mediji? Znači, vi danas napravite portal, uh, portal u roku 24 sata. Za yes. tri mjeseca vi ga, uh, napumpaju ga napumpaju ga da je to... Yes. Sa njega povuče, a vas povuče. Ne yes, znam ti, te, istraživački povuče. novinari, istraživački yes. mediji. Pa tako su i napravili ove medije yes. koji su vas... I, i tako izmjegavaju. Ali gledajte, informacija na početku aferi se pojavila u New York Timesu. Znate da je federalni premijer učestvovao u aferi, ne znam ti, respiratora, oni obavezno kaže još kineski respirator, je to u Americi pije vode, jel? Kineski, sve što je kinesko. E, oni su napravili da su i da su, da, da su jel, u toj koruptivnoj radnji, jel, uhvaćen premijer ili vlada ili tako nešto. I mi smo organizirali jednu, jednu advokatsku kuću na Manhattanu. Da, jer mi znamo tamo se to ne smije. I uvjerili smo se da ne smije. Čim se advokatska kuća javila, vra za 5 minuta su to skinuli ali su uz objašnjenje da su to skinuli sa našeg zvaničnog tužilaštva mi kad smo otišli na tužilaštvo takve informacije nije bilo nije bilo ni na Google history u u u Londonu koji prati to znači vidite to je to je jedna operacija bila znači otvorili su to 10 minuta New York Times je pokupio nakon toga su to skinuli nema ga nije se failiralo nigdje a New York Times je morao skinuti. Kod nas je to nemoguće. Znate, kod nas su rekli respiratori ubijaju. A pa znate, to, to je dijelo protiv države. Tad je bila pandemija. Znate, mi nismo znali hoće li biti pitanje kao u Italiji da li, koga će pustiti da umori, a koga će staviti na, ne, na ne, respirator. Ne, to nije djelo protiv države. To je bilo Ma... uh, direktni pokušaj izazivanja građanskog bunta sa nakanom da ljudi izađu na ulice, idu prek cus, da pale cus, da linčuju politiku i tako dalje. To je jasno bilo i pisali smo o tome, način na koji je to rađeno je ukazivalo na to. Međutim, ljudi su bili u nevjerici, druga bila je pandemija i nije uspilo uspjelo. A to je diverzija. diverzija. Zamislite da vam je u ratu neko nabavio granate, neki logički centar, i rekao, neko drugi rekao da te granate ubijaju posade. Pa koja bi posada pucala tim granatama? Slažete se? Jeste. Koja? A to zapravo može biti dijelo neprijatelja. Da vas, jel, porazi. Znači, to je, to je dijelo koje je trebalo procesirati. A ne ovo što se nije dogodilo. Ostalom, cilj, sud je predstavio da je cilj bio da zaradimo novac. Pa to kasnije nije dokazano. Kinijska država poslala da upis da nima od toga ništa. Ali oni su to potkrili pa su vozili dalje. Da bi projekat ovaj, ovo ovaj je projekat koji je imao cilj, nešto drugo. Ne da se dokažu da su respiratori, ne znam, neispravni ili da su nabavljeni, to, tako, tako su svi radili. Ovaj, nego projekat je bio ovaj za koji sam rekao. Znači, praktično prepakivanje političkih odnosa u Bosni i Hercegovini. Kako je, kako vam je, mislim, izvinite na ovom pitanju, ali, ali moram, ovaj, kako vam je, imate, imate podršku, tj. vjerujem da imate podršku u, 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 u svojoj obitelji, supruga, djeca, Pa dobro, svo, svoju obitelj sam dominantno kre, kreirao ja, jel, mislim, to djeca, znači, ja sam njih odgojio, znači, supruga je praktično, ovaj, jel, mislim, mislim moji su mišljenik, inače ne bi... A teško je, naravno da je ja, pa teško. Pa jeste joj je teško, nikad nije živjela sama, osim toga, ja sam, znači, imam, jed, znači, tri kćeri, dakle, sa tom ženom, ja sam bio, znači, među četiri, da kažem, žene, apsolutno dominantna osoba, I kao, i kao praktično hranio od ste porodice, jel, mada moja, jel, moje kćeri su već odavno, ne, već ima i 20 godina kako je prva ošla od mene, znači neko to pogrešno predstavlja da ja nešto radim za djecu, no mi se djeca davno odšla od mene. Ovaj, ali teško im pada zato što su prilično emotivni prema meni, jel, obično kažu, ovaj, kćeri su orijentirane na oca, jel, na sinovi, na majke, tako da njih je to pogodilo, ali znaju trpiti jer ja sam njih programirao da sve što dođe, jel, se mora na racionalan način preživiti i ima ona izreka što vas je snašlo ne može vas proći, što vas je mi možeš, oni vas moglo snaći. I držimo se te maksime, znači oni prihvataju tu realnost. Ja vas rekao, vi se ne bojte mislim, vaš otac će ju prebrodit bez problema, ali ne povlačimo se sa ratišta. Kako god završi ovaj, kako kažete, kako kaže, ovaj sudski proces, uh, presuda je tu, Moguće su još neka iznenađenja, ali vi nećete odustati od političkog angažmana. Ni od političkog angažmana, niti od restrukturiranja jel, pravosuđa i eliminacije, znači legalnim, regularnim sredstvima, nije teško napraviti eliminaciju ovih osoba koji su tu Ova dva tužilice i četiri suca, vjerujte, mislim, ne zaslužuju da se zovu suci suda Bosni i Hercegovine, niti tužioci. I, znači, na početku je rekli da se možda prevarili u meni, sigurno jesi, ja ne znam dokle je meni Bog, jel, dodijelio vremena trajanja, ali od sada do kraja života ja se bavim tim. Dobro, to znači da, da ovo ono što smo na početku rekli, da ovaj odlazak, jel, nije kraj. Znate, ja, ja malo mi je bilo neugodno, jel, šta ste radili, sad, šta ste radili posljednje dana pri odlaska u zatvor i tako dalje, išu u planinu, pa, piti vi se ne oprašate sa životom. Vi možete, dakle, u, u vašem slučaju, s obzirom ste fajter, to je novi početak. Je tako? Vi pa, sad, idete samo na pripreme za ono što tek slijedi, je tako? Pa, pa može, se to, može se to i tako definirati, mada su, mada, služa, mada su, to fisi... jedine pripreme za, koje neko obavlja u zatvoru. Jel? Ajste, vi ćete ovaj, fizički ovaj, Ali za političare putani. nije ni to ovaj, jel, strano, ne, ne, mnogi su to radili. Fadjene, vi ćete biti fizički sputani, ja da hodate po planinama. Da. Al nećete biti duhovno sputani da putujete iznutra. Pa evo možemo I da to, ude, možemo, da možemo to tako reći. Na taj način. <laughs> da me tješite, ali ne treba ja sam mislim stvarno dovoljno jaka osoba. Ovaj vrlo sam stabilan čovjek i sve što sam u životu govorio, mnogi su shvatili da je to kasnije bilo tako. Jer ja imam jedan jednu formulu uspjeha. Znači sve ciljeve koje sam postavio, radio sam na njima predano i dugotrajno. Znači, nemoguće je znači, očekivati da postižete ciljeve brzo, u po godinu, u godinu. Ja sam sve ciljeve koje sam postavljao radio na njima godinama, pa prema tome i ove nove ciljeve koje sam uspostavio radio na njima godinama. Koliko budem, dakle, jel, od Boga dobio vremena. Ipak mi je 65 godina. Dobro, to Ali vrlo sam, sam zdrav. Ja. Znači imate kuveta snage. Imam, vrlo sam psički, stabilan i vrlo zdrav. Drago mi je da ste bili na, glas našeg podkasta nisam kao neki ovaj forsirao one imena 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 jel ovaj nas zanima suština a, a ne trač i gibet jel imena znam I, ja i naravno i uh, znam i ja neka imena <laughs> polako polako <laughs> stvari u tome da mi je drago da da ste da ste ovaj um, emotivno u potpunosti ovaj stabilni i nekako ja bih volio ovaj gledateljima poručiti da da a, nije ovdje bilo ništa predvlazak Fadila Novalića osuđenog višeg premijera Federacije BiH u zatvor a, nije bilo ništa srce drapajuće srce drapajuće nije bilo patetike a, i ovaj razgovor i ovaj čovjek nas a, Nije tražio da vi branite njega, da mi branimo njega, nego da branimo državu i da branimo pravdu. I na tom putu ćemo mi ustrajati, ako Bog da, u ovome što je Stavov podcast Intervencija. Hvala vam, hvala premjeru i do slušanja. Hvala vam.